Poštovani gledaoci, zbog poboljšanja kvaliteta signala, MIS Televizija se od polovine januara nalazi na novoj frekvenciji. Trenutno se signal emituje sa obe frekvencije, ali je potrebno da do 15. februara skenirate vaš receiver kako biste nesmetano mogli da nastavite besplatno gledanje MIS Televizije. Napomena, nije potrebno da pomerate antenu ili da menjate receiver, potrebno je samo da pod 1. izbrišete sve kanale, pod 2. izaberete satelit Intelsat 8 ili 19, pod 3. skenirate receiver na novu frekvenciju 12686, symbol rate 30.000, polarizacija horizontalna. Ako niste u mogućnosti sami da izvršite ovu promjenu, a imate na vašem telefonu instaliranu Viber aplikaciju, pozovite nas i mi ćemo vas besplatno preko Vibera navoditi korak po korak.